Bivši radnici borca iz Banovića koji su danas iz Tuzle stigli u Sarajevo postigli su dogovor sa resornim ministrom Nerminom Džindićem. Iako je bilo planirano da 5 radnika ostane da protestuje u Sarajevu, oni će se danas ipak vratiti kući. Detalje sastanka donosi Minja Erić. Tako je, bivši radnici, odnosno radnice borca Banović i oko 3 sata ušli su na sastanak sa ministrom energetike, rudarstva i industrije Nerminom Džindićem i dogovor je postignut za svih 13 radnika. Kao što smo ranije govorili, za 5 radnica trebalo je da vlada Tuzlanskog kantona uplati doprinose za zdravstveno osiguranje koji su iznosili 22.000, međutim to nije učinjeno. Vlada Federacije je, da kažemo, uplatila njihove doprinose za penzijsko i čekalo se na vladu Tuzlanskog kantona i sada će vlada Federacije posebnom odlukom da obuhvati i ovih 5 radnica i da uplati i njihove doprinose za zdravstveno osiguranje. Za preostalih 8 radnica također će biti riješeno njihovo penzijsko pitanje. Kako smo mogli da čujemo ovdje od predsjednika Sindikata Solidarnosti Sakiba Kopića, 8 radnica se treba prijaviti na javni poziv vlade kojim bi se za uvezivanje radnog staža i kako su dobile obećanje od resornog ministra, one će biti riješeni ovim pitanjem i da novca za njihovo rješavanje postoji. Radnice su već otišle svojim kućama, čeka se ishod šta će biti sa njihovom situacijom i evo, da kažemo, za sada oni su zadovoljni kako je završen sastanak i da kažemo otišli su srećni odavde ispred vlade Federacije. Studio.